Bosna i Hercegovina je loše mjesto za Srbe. Mi smo ovdje zgurani. A oni koji su nas gurali, to je zapadni faktor, nastoji da skrajnji Republiku Srpsku, da godinama, decenijama već trnavi njena prava, pokušava da oduzme ono što njoj pripada. A u tome svemu i toj atmosferi, apsolutno se koristi sva sredstva. Sudovi pokušavaju da napišu netačnu istoriju. Dostave historiografije i neke kvazi činjenice. Nemoguće je da, i to se ogleda u činjenici, da su recimo muslimani ili neko je s njima to rekao da urade koncentrisani samo zločin, da se desi na ovom prostoru prema muslimanima, on je bio veliko mjesto, samo na 10 dana te 95. godine. To nije tako bilo, jer se zna da su tamo i stradali i Bošnjaci u toku svih tih ratnih godina, ali oni to koncentrišu samo na jednu sedmicu. I to govori o prevari koja je ovdje apsolutno vidljiva. S druge strane, stradanje Srba od 91. do 95. njih 3.500, apsolutno se ne uzma kao činjenica. I to se smatra kao normalnim za pravosuđe Bosne i Hercegovine i za značajni broj institucija.